Nova Iorque, Ferita da Vista Sana Neto, Zato Stana Neme, Bela Stana, Sestramos, Você Zeva, Orei Piloto, Neto Maite, Vista Sana, Você Nica, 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 Neira, Svadi Alice, Você Ira, Crona, Maki, Mamai, Que Dessa Vista Sana, Nica, Nica, Neira, E Tava da Strata, Dessa Vista Sana, Neira, Vamos ver um sobe, E Ora što ste zavidali, to ora ste zavidali, sada vi se dike se vi se slobne spet. Kako vas se sviđa moja nama haljina? To su moje nemačke i ovo. Moja sestra tela ovo da joj da. Ja sam rekla, ma neću da joj da. I da vidite. Ups. Nacrtala našto lepo. Lepo. Ovo je kao drveći, ovo je kao voz i fuck, ovo smo. A lepo, mislim da vam da se sviđa. I nalazi ima kod na Mila i Svelt. Mila i Svelt. Ona priča nemački, zi, sprech, dojč. Ja je mnogo volim i zato sam ja u Srbiju. Ja sam u Nemačku, ali ona je sam dosta kod babice. Da. Malo i na more. Znači li što da vidite? I se neću nikad idem. Ovo u Nemačku nikada. Ovo bi da idem kod moje babi. A think. I ovdje uvek gledam crtani na srpski, a na neutralni nemački. Ima novi kao film. Da ovo. Vidi ja ovo. Smanj. Majki, ti si dobio pravo uka u foni, a ja svetlucar i vanja. Mnogo volim ovo. Kao ima sto ruke. Ovo je moje. Ovo je mnogo vrata. I ovo je isto moje. I ovo je treba. Kruna. Ovo je komoda. Lica, lica. Žao mi je bopči. Mutava. Što sam tražila u moj sob? Vidite nešto? Šiški. Lovi. Lovi. Imam jedan video da radim na nemački. Molim vas, treba da se budete što ću da radim. Da. Na nemački. Molim vas, ko Boga, treba da se budete. I ja jedem samo jedno na nemački. Sad ću vam pokazati, vidim što da vam kažem. Prvo imam na nemački da radim, tako sam na srpski. Šlajma, ko Boga, da radim. I sad sam ovdje na terasu. Ja sam jedno malo napolje. Amanda. Amanda.
će nešto pauza i to. Jelo jako. Parata. Ko zna srpski, pišite me dole u komentari. Ja te dam ube. To ne ljudete lajkom. Ko zna, nemaš li srpski? I turke. Ne da ti pišu komentari. Hvala da vam na teba. Možda je gore. Možda imam, nadam se super moće, nema sam super moće. Nadam se da radim neki na mene. Česak. Nije. Gdje mi je baba, pitam se. Kao se će. Fraš. Možda mi da se znam. Šta je onda s ovim medvedićima obučenim u princeze? O, majke, sramota me je zbog nje. Ne treba mi tvoje saosjećanje, Sherry. Samo se rešite mi, sluzali ću doista. I ostavite princezu, sad sam prosto dobrinjeno. Rešit ćemo ovo, Amanda. Znaš li kako ove stvari uopšte rade? Ne, pritisnimo neko dugme. Ima jedan video. Ako se ove se rešim, imam da radim video sa mojim školom. Majke, a šta je suprotno? To na vas sve knjike. Da pa ne. Da je bilo mali video. Jaka. Te da bi je sa video. Ako vam se sviđa sa video, pite dam lajkovanje, pisate lajkovanje. Ko zna i srpski i nemački, neki pisate lajkovanje. Nemojte odnosno na komentare da mi napisate što se više za mene. Sve su ne vidim što smo radili. Da mi ona stvarno se prezidila. Ona me se kunjala u moju rođenu sestru. Ona me malo se kunjala u moju sestru. I ja ne sam trebala da kažem. I tako da ne. I to je to bilo sa video. Dobro. Lajkovajte i pisate dolje komentare. I to je dobro sa video. Čao. Ah, ne mogu da beram.